Dobar dan svima. Drago me da sam danas nazočan potpisivanju sporazuma o zajedničkom nastupu na lokalnim izborima sa nezavisnom listom župana Bajsa. I drago mi je da nazočim jednom činu koji pokazuje da ova Bjelovarsko-bilogorska županija ide dobrim putem, da stvari se napreduju i da će u novom mandatu još i više i bolje se raditi i povući sredstava nego što se moglo do sada. Pred nama je jedno novo izazovno razdoblje. Župan Bajs je jedan od najmlađih župana, ali jedan od župana koji ima najviše iskustva, što je pokazao i ovih proteklih godina sa time da je županiju doveo na razinu koja je zavidna. Drago mi je da možemo udružiti snage, da možemo zajedno pokazati da se može razgovarati, da se može dogovoriti. Mi jesmo raznorodni, ali imamo svi jedan zajednički cilj, a to je da ova županija bude bolja, da bude na diku građanima županije. Drago mi je da, ja sam liječnik po struci, i drago mi je da bolnica u Bjelovaru će biti završena i da će to biti jedno moderno zdanje, jer građani ove županije zaslužuju svoju bolnicu u kojoj će dobivati adekvatnu zdravstvenu zaštitu, a ne da moraju ići svugdje okolo tražeći ono što im pripada i po Ustavu i ono što je župan i obećao, a to je da će bolnica biti bolnica 21. stoljeća. Razjedinjenost stranaka ide samo na ruku HDZ-u. I to HDZ pokušava raditi u godinama, a ovo je pokazatelj da se može ujediniti i da možemo zajedno se boriti protiv HDZ-a koji u ovoj županiji pokušava na sve načine pretpostaviti prosperitet same županije za svoje političke ciljeve. Želim županu Bajsu pobjedu u prvom krugu. Ja mislim da će to biti kao nešto što je dobro i što je dobro za ovu županiju. A mi svi zajedno ćemo raditi na tome da županija bude među prvih šest županija kao što je i do sada po povlačenju sredstava i po razvoju koji sada je. Drago mi je da ćemo danas udružiti snage i sa županom Bajsom odvesti ovu županiju u još bolja vremena, jer mislim da 21. stoljeće je tu pred nama i da je županija koja je živjela dugo godina pod HDZ-om u prošlosti ima veliku i lijepu budućnost. Hvala lijepo. I zamolio bi gospodina Gršića, da se radi, da kaže prvo.